Jubileju povodom 5,5 vekova od osnivanja grada Novog Pazara, naša medijska kuća dala je značaj još jednim pionirskim poduhvatom. Prvi put su gledaoci mogli da vide direktan prenos jednog sportskog događaja, daleko od Novog Pazara. 20. april ostaće upisan u istoriji jer su brojni ljubitelji fudbala širom planete putem našeg signala mogli da prate derbi 24. prvoligaškog kola iz Zemuna, gde su se sastali Teleoptik i Novi Pazar. Ogromne napore uložilo je rukovodstvo regionalne televizije da sve protekne na vrhunskom nivou. Naši sugrađani su također prvi put mogli da jedan ovakav događaj prate na velikom video zidu, specijalno za ovu priliku postavljenom na Gradskom trgu, i da se raduju ispostavit će se na kraju trijumfu svojih ljubimaca. Atmosfera u Novom Pazaru tokom utakmice bila je fantastična, a poseban trenutak bio je 63. minut kada je postignut i jedini gol. Đalac prema Pejoviću, evo prilike, evo gola! Evo gola, Novi Pazar vodi 1:0, strelac Vladan Spasojević. 1:0 prednost na strani gostiju. Zadovoljstvo zbog ovog svojevrsnog štimunga koji je navijačima priredila naša medijska kuća, neki od njih su ovako prokomentarisali. Ovi uživo prenosi su dobri za nas grad, zato što trenutno Novi Pazar počeo s ovom manifestacijom. Nadam se da će ovakvi da bude akcija i dalje, da na Gradskom trgu možemo uživo da pratimo kad gostuje naš klub, da ne bi morali da idemo na gostovanja. Tako da nadam se da će ovoga da bude i dalje. Su oni nama priredili ovdje, stvarno ima dosta navijača koji ima ovaj klub na prvo mjesto. Mi ovdje navijamo, iako nismo tamo na Teleoptiku, nama je ovdje dobro. A sada nekoliko reči o derbiju. Plavi su opet, nakon jučerašnjeg trijumfa i kiksa Kragujevčana protiv Sinđelića, stekli realne šanse da se nađu u eliti. Prednost Radničkog je sada samo 4 boda, međutim do kraja ima još punih 10 kola, u igri je 30 bodova. Pobjeda protiv Partizanove filijale je potpuno zaslužena. Gosti su propustili nekoliko veoma dobrih prilika, od kojih je najizglednija bila ova majstorija Đalca u 71. minutu. No, crnogorski internacionalac nije bio miljenik sreći. Na kraju je ostalo minimalnih, više nego zasluženih 0:1 za 46. bod izabranika Mladena Dodića. Taj trijumf će morati da bude overen u subotu protiv Big Bulla na Gradskom stadionu.